ne citiraju zbog gluposti. A kraj godine donio je još jedno zanimljivo obraćanje javnosti ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragana Mektića. Bosna i Hercegovina je još prošle godine potpisala okvirni sporazum sa Europolom, koji još uvijek čeka naš odgovor. Zbog toga je Mektić nezadovoljan. Kao rezultat neizvjesnosti navodi politizirane policijske agencije koje ne mogu postići dogovor. Potpisivanje sporazuma sa Europolom bio bi jedan od najvećih koraka u ispunjavanju integracijskih uslova Bosne i Hercegovine u sektoru sigurnosti, kaže ministar. Najveći problem predstavlja kontakt tačka, jer 16 policijskih agencija zbog različitih uslovljavanja ne mogu do dogovora. Ja ne vidim sada u momentu mogućnost da možemo da potpišemo taj memorandum unutar Bosne i Hercegovine oko tog focal pointa i dalja sudbina. Saradnje sa Europolom je vrlo, vrlo neizvjesna. Dakle, hoće li opstati taj operativni sporazum ili neće? Razočaran je jer Bosna i Hercegovina ne može postati dio evropskog policijskog sistema. Tvrdi kako je od 2016. godine ulagao ogroman napor da sa policijskim agencijama dogovori kontakt tačku. Uprkos jasno predočenim prednostima Europola, politikanstvo u policijskim agencijama uzelo je prednost. Imamo ovdje uslovljavanja policijskih agencija političkog, čistog političkog karaktera i ne može da se potpiše taj sporazum. Ja želim da javnost objavijesti, javno, transparentno da ne može i da ne znam šta će se dalje događati. Hoće li Europol otkazati taj operativni sporazum sa Bosnom i Hercegovinom? Bosna i Hercegovina jedina u Europi nema svog oficira za vezu u Europolu. Mektićev prijedlog za kontakt tačku je Direkcija za koordinaciju policijskih tijela, jer je nadležna za međunarodnu policijsku saradnju. MUP Republike Srpske je tražio da se direkcija nikako ne spominje, dok su ostale agencije insistirale na tome. Evo što se mene tiče, kako god se dogovorite da bude pod kruškom u ulici Bratstva i jedinstva, evo men, dajte da obavijestim Europol da imamo da se ne može. Sad MUP je obavijestio nas Republike Srpske da ne želi uopšte da se pominje riječ Direkcija za policijsku koordinaciju kao da je ilegalna agencija policijska u Bosni i Hercegovini. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač izjavio je da ne može dozvoliti da se mijenja sporazum sa Europolom, potpisan 31. augusta prošle godine, kao ni da se Direkcija za koordinaciju policijskih tijela navede kao sjedište zajedničke kontakt tačke za saradnju sa Europolom, jer je sporazumom definirano da je Ministarstvo sigurnosti adresa na kojoj će biti zajednička kontakt tačka. U cilju bolje saradnje i komunikacije, Europol je htio poslati oficira u Bosnu i Hercegovinu, no ni to se nije dogodilo zbog neslaganja bosansko-hercegovačkih policijskih agencija. Ministar smatra da se Bosna i Hercegovina po pitanju sigurnosti vratila 50 godina unazad, a naprijed se neće moći dok policijske agencije budu radile prema političkim instrukcijama. Pas, ovdje niko ne želi da gleda da je to jedan strahovit alat policiji koji će omogućiti veću bezbjednost, efikasniju borbu protiv terorizma, više sigurnosti građanima, više pravne države. Ovo se ne desilo ni u džungli da sjede one životinje kad se dogovarale ko će biti glavniji među njima i ko će šta raditi i kako će raditi. Mektić kaže da ne može isključivo kriviti MUP Republike Srpske, jer svi su imali razne uslove. Zaključio da je to očigledan rad protiv interesa građana, njihove sigurnosti i borbe protiv terorizma, a ponovo se ispostavilo da je politika važnija od interesa građana. Pratite naš programski sadržaj na YouTube kanalu TV1 HD. Najaktuelnije vijesti, ozbiljni sagovornici, provjerene informacije.